Dobro večer. Pratite Top A1. Moje ime je Aleksandra Popovića, slijede najvažnije vijesti dana. Mandić i Knežević podnijeli krivične prijave protiv Katnića, Stankovića i Čađenovića. Odbrana Duška Kneževića zvanično podnijela Skupštini predlog za formiranje anketnog odbora. Neko će od nove vlade biti obmanut ili episkopski savjet ili građani, ocjenjuje Krivokapić. Sjutra sunčano. Lideri Demokratskog fronta Andrija Mandić i Milan Knežević podnijeli su krivičnu prijavu protiv glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, specijalnog tužioca Saše Čađenovića, VD Vrhovnog državnog tužioca Ivice Stankovića i sudskog vijeća. Motivi za podnošenje krivične prijave su više nego jasni, jer je Bratislav Dikić 6. septembra saopštio kako su ga Katnić i Čađenović 17 puta izvodili iz istražnog zatvora, pritiskali ga, ucjenjivali da lažno optuži Mandića i mene. Ono što je najgore od svega je da je Katnić Dikiću nudio 50.000 eura za taj i takav lažni iskaz, kazao je Knežević. Dodaje i da će Katnić morati da saopšti zašto nije saslušao lidera Demokratske partije socijalista Mila Đukanovića, iako je biznismen Duško Knežević saopštio da je koverta sa novcem koji je predao funkcioneru DPS-a Slavoljubu Stijepoviću namijenjena upravo Đukanoviću. Zato i pozivam Milivoja Katnića, koji je prije nekoliko dana podnio nove prijeve, odnosno optužne predloge protiv Duška Kneževića, da se izjasni i odredi prema onome što je on saopštio, da je u slučaju Sajma se radi o korupciju koju su umješani Milo Đukanović, Brano Gvozdenović i ljudi bliski njima. Da li, Milivoje Katniću, imaš hrabrosti da saslušaš Mila Đukanovića i Brana Gvozdenovića nove navode koje je saopštio Duško Knežević ili se i u tom slučaju radi o udaljenim sumnjama? Da li, Milivoje Katniću, imaš hrabrosti da se suočiš na bilo kojoj televiziji zajedno sa mnom, koji ću ti prezentirati sve dokaze o tvojim zloupotrebama službenog položaja i svem onome što si uradio u postupcima za državni udar i u postupku za takozvano pranje novca protiv lidera Demokratskog fronta sa namjerom da se zabrani Demokratski front kako ne bi mogli da izađemo na izbore 2020. godine. Odbrana prvog čovjeka Atlas grupe Duška Kneževića zvanično je podnijela predsjedniku parlamenta Aleksi Bečiću predlog za formiranje anketnog odbora na kojem bi se kao svjedok saslušao i iznio sva saznanja upravo Knežević. Također, odbrana je od Višeg suda zatražila da se ukine rešenje o pritvoru i da se povuku potjernice u odnosu na Duška Kneževića. Vjerujem da će uskoro biti formiran i anketni odbor Skupštine Crne Gore koji će ispitati sve zloupotrebe izvršene na vlasti na čelu sa predsjednikom Crne Gore, a prije svega da se ispita porijeklo imovine Mila Đukanovića i to porijeklo imovine od 1,5 miliona eura na kastodi računu. Kao i porijeklo sredstava kojima je izgrađena ničija kuća u Podgorici, učešće u aferi Telekom, aferi A2 elektroprivrede, kao i radi utvrđenja drugih zloupotreba, kaže u saopštenju. Činjenica da institucije Episkopskog savjeta crkve, čije sjedište u drugoj državi određuje mandatara, pokazuje suštinski odnos prema Ustavu Crne Gore, novog mandatara i koalicije. Koalicija ocijenio je počasni predsjednik SDP-a Ranko Krivokapić na redovnoj sjednici Partije evropskih socijalista. Ako se pritom zna da se u tom Episkopskom savjetu sjede i neki propovjednici rata i razaranja bivše Jugoslavije, otvara se očigledan prostor za očekivanje da promjene mogu biti povratak u zlu prošlost. Naravno, ova vlada imaće stotinu dana da pokaže da li će obmanuti takav episkopski savjet ili javnost obećanjem u poštovanju temeljnih principa Ustava Crne Gore. Oba pravno-politički suprotstavljena koncepta ne može ispoštovati, kaže Krivokapić. Jedan od lidera albanske koalicije jednoglasno, koju čine Demokratska partija, Demokratska unija Albanaca i Demokratski savez u Crnoj Gori, Mehmed Zenka, u razgovoru za portal Standard je rekao da ta koalicija se neće odazvati na poziv mandatara Zdravka Krivokapića za razgovor o ulasku u vladu. Nema potrebe da idemo na razgovor, zna se naš odgovor, slikanje nam ne treba, rekao je Zenka i potvrdio ranije najave da ta koalicija neće biti dio Krivokapićeve vlade. I Fatmir Đeka je istog mišljenja da osim kurtoznog susreta, to bi bilo ipak gubljanje vremena.
Odluka Bošnjačke stranke i Albanske koalicije jednoglasno da ne budu dio nove vlade očekivane, a parlamentarna većina je na dobrom putu da propusti priliku i iskoristi nezadovoljstvo manjinskih naroda svojim položajem u državi, ocijenio je predsednik Građanske alijanse Boris Raonić. Najracionalniji pristup već godinama imaju partiju koalicije Albanska lista, koja ima širok koalicioni kapacitet, zasnovan na odsustvu afera svojih funkcionera, ali prvenstveno programskim principima, a ne insistiranjem na radnim mjestima, smatra Raonić. Lider platforme Crno-na-bijelo Tritan Abazović obećava da će se promijeniti odluka da na Sinjevini bude vojni poligon. Kao ministar odbrane bih odmah povukao odluku da Sinjevina bude vojni poligon. I to će biti urađeno kogod da bude ministar, naveo je Abazović na Twitteru. Kazao je da imaju nekoliko predloga gde bi mogle da se održavaju vježbe. Jedan teren je u blizini Nikšića, drugi u blizini Bjelopavlića. Također postoji mogućnost da vojska trenira i negdje u regionu. Uvjeren sam da rešenje postoji, rekao je Abazović. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Nebojša Medović, saopštio je danas da je nemoguća demokratija i vladavina prava bez demontaže tajnih političkih službi. Medović ističe da je nakon promjene vlasti neophodno odmah zatvoriti AMB, a sve službenike zaposlene poslati na privremeni odbor. Službenike treba staviti pod nadzor i oduzeti im putna dokumenta, plombirati dokumentaciju i dosije i formirati stručnu i profesionalnu komisiju koja će uvidom dokumentaciju obezbijediti neophodna saznanja i dokaze za potrebne za pokretanje sveobuhvatne istrage o zloupotrebama ovih službi protiv Ustava, zakona i elementarnih političkih prava kao i slobode građana, naglasio je Medović. Poslanik sa izborne liste odlučno za Crnu Goru Milo Đukanović Vlastimir Golubović podnio ostavku na tu funkciju. Golubović je aktuelni predsjednik Privredne komore i nakon partijskog kongresa u decembru prošle godine ušao u predsjedništvo DPS-a. Mjesto Golubovića zauzet će dosadašnji poslanik Andrija Nikolić. Do sada su iz redova DPS-a ostavke na poslanička mjesta podnijeli Zoran Pažin, Gordana Đurović i Ivan Vuković. Crnogorski parlament sutra bi u nastavku konstitutivne sjednice trebalo da izabere članove administrativnog odbora. Odbor će imati 13 članova koje predlažu poslanički klubovi na osnovu zastupljenosti u Skupštini. Prema nezvaničnim informacijama, predsjednik administrativnog odbora biće Milun Zogobić iz Demokratskog fronta. Na dnevnom redu je utvrđenje broja izbora potpredsjednika Skupštine, a prema ranijem pisanju medija novi potpredsjednici Skupštine biće Zdenka Popović ispred koalicije Crno na bijelo i Strahinja Bulajić iz koalicije za budućnost Crne Gore. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poslao je mitropolitom Filohiju specijalan tip respiratora kako bi lakše prebrodio probleme sa koronavirusom, potvrdio ambasador Srbije u Crnoj Gori Vladimir Božović portalu Borba. Vučić je, kako piše ovaj portal, ponudio i da Filohije bude odmah prebačen u Beograd na dalje liječenje ukoliko to bude neophodno. Po savjetu i predlogu ljekara koji izuzetno savjesno i profesionalno liječe mitropolita Amfilohija, kao ambasador Srbije sam posredovao između i kabineta predsjednika Vučića i Srbija je odmah obezbijedila lijek Remdesivir i nešto kasnije jedan uređaj za kiseonik za potrebe liječenja mitropolita, rekao je Božović. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjih presjeka završile analizu 561 uzorka na novi koronavirus, među kojima je registrovano ukupno 145 novopozitivnih slučajeva infekcije, saopšteno je iz instituta. Od jučerašnjeg presjeka institutu su prijavljena 4 smrtna ishoda povezana sa COVID-infekcijom. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-infekcijom od početka juna mjeseca iznosi 231, od početka godine 240. U posljednje 24 časa prijavljene oporavak od 294 pacijenta, a uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve, kao i broj oporavljenih u protekle 24 časa, ukupan broj trenutno aktivnih COVID slučajeva u Crnoj Gori iznosi 4232. Predsjednica vlade Ana Brnabić izjavila je da pitanje Kosova i Metohije i odnosa sa Prištinom ostaje jedan od najvećih izazova i za pitanje bezbjednosti zemlje. Naglasila je da je Srbija implementirala sve dogovoreno u Briselu i poručila da zajednica srpskih opština, što je obaveza Prištine, mora biti formirana onako kako je dogovoreno, a ne kao nevladina organizacija. Ovo što Priština danas radi dozvolila je Evropska unija. I oko toga nema dalje dijaloga. Dakle, briselski sporazum je potpisan, 2013. godine, tu stoji potpis Evropske unije, briselski sporazum mora da se implementira, zajednica srpskih opština mora da se formira. I ne kao nevladina organizacija,
Zato što nema potrebe valjda pitati za dozvolu i dopuštenje Prištine da bi neko formirao nevladinu organizaciju. To bi bilo prvi put u Evropi da se tako nešto dešava. Dakle, ne, zajednica srpskih opština onako kao što je bila intencija i kao što je potpisano u okviru Briselskog sporazuma. Prekid vatre u Nagorno-Karabahu trajao je samo nekoliko sati. Dvije strane ponovo jedna drugu optužuju za napade, a međunarodnoj javnosti preostaje samo da šalje uzaludne apele. Azerbejdžansko ministarstvo odbrane saopštilo je da su jermenske snage tokom noći granatirale područje u 4 okruga u toj zemlji. Sa druge strane, lokalne vlasti u Nagorno-Karabahu tvrde da je azerbejdžanska artiljerija dejstvovala tokom noći, a da je njihova vojska samo preduzela proporcionalne akcije kao odgovor na to. U sukobu je do sada stradalo više od 400 osoba. Na kraju o vremenu. Sutra nas očekuje pretežno sunčano. Na sjeveru ujutru ponegdje slab mraz, a po kotlinama magla i povećana niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, jutarnja temperatura od -3 do 12, najviša dnevna od 12 do 22 stepena. Pratili ste Top A1. Ostanite na programu A1 televizije. Do gledanja.